14. junija je svjetski dan dobrovoljnih davalaca krvi. Moto ovogodišnjeg obeležavanja je svaki dobrovoljni davalac je heroj. Prema podacima Svjetske zdravstvene organizacije, Međunarodne federacije društava Crvenog krsta i Crvenog polumeseca, Međunarodnog udruženja transfuziologa, ovogodišnja centralna proslava će biti organizovana u Seulu i bit će posvećena svim davaocima krvi kao što su vatrogasci, policajci, spasioci, lideri, ali i obični ljudi koji svaki dan dajući krv po principima dobrovoljnosti, nenagrađenosti i anonimnosti spašavaju živote. Crveni krst Srbije Svjetski dan dobrovoljnih davalaca krvi obeležava od 2005. godine u saradnji sa Svjetskom zdravstvenom organizacijom i Međunarodnom federacijom društava Crvenog krsta i Crvenog polumeseca. Dobrovoljni davaoci krvi daju krv svojom voljom i bez nadoknade i ovi pojedinci predstavljaju heroje današnjice. Crveni krst Raška, sumirajući rezultate na ovaj dan, može da se pohvali porastom dobrovoljnih davalaca krvi. Ovom prilikom Crveni krst Raška želi da izrazi zahvalnost svim dobrovoljnim davaocima krvi i da uputi poruku svim punoletnim građanima da postanu dobrovoljni davaoci krvi, humani ljudi koji svojim gestom spašavaju živote. Svjetski dan dobrovoljnih davalaca krvi Crveni krst Raška će obeležiti tako što će volonteri deliti liflete i ujedno pozivati građane da se odazovu akciji koja će se održati 25. jula na trgu u transfuziološkom autobusu u okviru letnje kampanje.